Gradska opština Mladenovac uključila se u obeležavanje 200 godina od smrti Vićentija Petrovića, najbližeg saradnika vožda Karađorđa. Reč je o znamenitoj ličnosti Srbije s početka 19. veka, koji će ostati upamćeni kao oslobodilac i komandant Beograda. Radi se naime o jednoj vrlo istorijski značajnoj ličnosti za Mladenovac, možda nedovoljno poznato mladenovačkoj javnosti. Knez Vićentije Petrović je bio knez Kosmajske nahije, kasnije i Gročanske nahije. Tokom prvog srpskog ustanka je stekao i zvanje vojvode, koje je bilo najviše zvanje. Učesnik je Sretenjskog sabora u Orašcu, znači učesnik najznačajnijih događaja s početka 19. veka, svedok mnogih događaja, učesnik mnogih borbi, čovjek koji zaista možda, da kažem, nepravedno zanemaren, zapostavljen, zaboravljen, ali evo ovo je prilika da se setimo njega i njegovih dela. Povodom značajnog jubileja u sali dr. Kelzi Inglis organizovana je tribina, skromno i u prisustvu malog broja građana. Mi smo kao gradska opština planirali zaista prošle godine, negde u vreme kad smo radili kalendar aktivnosti za 2020. godinu, planirali smo da to obeležavanje bude daleko većeg obima, sa više programa, više sadržaja. Međutim, okolnosti u kojima živimo zadnjih meseci su nas, da kažem, naterale da to samo obeležimo, prosto da ne bude zaboravljeno, ali nadam se u godinama pred nama da ćemo biti u prilici da se na adekvatan način mladenovačka javnost upozna sa životom i delom Vićentija Petrovića. O značaju Vićentija Petrovića i njegovoj ulozi u Prvom i Drugom srpskom ustanku govorili su Velibor Vidić i istoričar Marko Stojanović.